Zamenica premijera Ukrajine Irina Vereščuk saopštila je u danas objavljenom intervju da Kijev čeka da Peking potvrdi telefonski razgovor između predsjednika Ukrajine i Kine Volodimira Zelenskog i Xi Jinpinga. Na pitanje italijanskog lista Corriere della Sera da li će posrednici Ukrajine i Kine razgovarati preko telefona, Vereščuk je rekla da ne zna i da Kijev čeka potvrdu kineske strane, a preneo je Reuters. Prema mišljenju zamenice premijera Ukrajine, taj razgovor bi bio važan potez. Predsjednici dveju zemalja imaju šta da kažu jedan drugom, dodala je Vereščuk. Kineski predsjednik nalazi se u trodnevnoj poseti Rusiji. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.